Festival Popaj održan je treći put i ponovo je okupio brojne male prehrambene proizvođače i kreativce iz mesta i okoline koji su na štandovima kod Novokneževačkog mosta ponudili svoje rukotvorine i poslastice. Istovremeno, najmlađi posetioci festivala zabavili su se na zamku na naduvavanje, a oprobali su se u zanimljivim igricama koje su osmislile i vodile animatorke. Na kraju programa počastili su se sladoledom i lubenicom. Festival je održan u okviru manifestacije Leto u Novom Kneževcu 2024. za vreme trajanja laganog tiskog spusta. U sklopu održivosti projekta radimo ovaj festival uz tiski spust i danas smo obezbedili ovde razne igrice za decu uzrasta školskog i imamo jedan sajam lokalnih proizvoda, prehrambenih, što tekstilnih, domaće kozmetike, zdrave kozmetike. Imamo više izlagača nego prošle godine, tu je negde oko 15 njih. Imamo goste iz Rumunije koji su naši partneri sa jednog drugog projekta prekogranične saradnje Rumunija-Srbija. Oni su iz Valkanja i danas su izložili svoje proizvode iz njihovog mesta i okoline koje radi njihovo udruženje i ženice. Ovaj festival je danas održan po treći put, Popaj. Pomogao nam pokrajinski sekretarijat za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu i posebno se zahvaljujem na tome što su prepoznali ovo kao veliki potencijal koji može da se razvija i koji će u budućnosti privući sve veći broj, ja se nadam, izlagača i posetilaca. Drugu godinu za redom pokrovitelj festivala Popaj je pokrajinski sekretarijat za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu, koji pomaže lokalne samouprave u realizaciji manifestacija regionalnog tipa. Ove mere smo pokrenuli pre 3 godine i do sada smo dali oko 180 miliona dinara. Ove godine smo dali 55 miliona dinara. Krajnji cilj ovih manifestacija jeste da se promoviše lokalna samouprava kako njen turistički, tako i kulturni potencijal i samim tim ćemo i nastaviti da pomažemo i da pružamo podršku lokalnim samoupravama oko ovakvih organizacija. Festival Popaj rezultat je prekogranične saradnje sa Mađarskom, a realizaciju projekta otpočeli su pre 3 godine opština Novi Kneževac, Univerzitet Gal Ferenc iz Segedina i Naučni institut za prehrambene tehnologije iz Novog Sada. Vodostaj Tise je u stagnaciji sa tendencijom stagnacije naredna 4 dana. Visina vodostaja reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 164 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 25,6 stepeni Celzijusa. Meteorolozi za sutra najavljuju delimično oblačno vreme sa minimalnom verovatnoćom padavina. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 20 stepeni Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 33 stepena. Duvaće severni vetar jačine do 13 km na čas, a pritisak će biti nešto iznad normale. Vlažnost vazduha iznosit će 43%. Intenzitet UV zračenja bit će visok i dostići će vrednost 7 UV indeksa. Očekivane relativno povoljne biometeorološke prilike i termički uslovi mogu doprineti smanjenju tegoba kod svih hroničnih bolesnika, izuzev srčanih. Od meteoropatskih reakcija moguće su nesanica, nervoza i uznemirenost u blagoj formi. Neophodna je adekvatna zaštita od UV zračenja jer je UV indeks u domenu veoma visokih vrednosti.